U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Predstavnici Republike Srpske obustavljaju učešće na nivou BiH, traže novi zakon i Ustavni sud bez stranih sudija. U ponedjeljak posebna sjednica Narodne skupštine. U akciji Maglić uhapšeno 12 osoba, pretreseno 28 lokacija. Raskrinkani čuvari koji su robijašima unosili drogu. Na Palama vršnjačko nasilje u školi, drugovi pretukli dječaka. Radončić od opština tražio novac za migrante, načelnici zatečeni zahtjevom. Šešić tvrdi otpremnine pripreme za prodaju Elektroprivrede. Derventa 30 porodica raseljenih dobilo nove stanove. Putin i Erdogan o napetoj situaciji u Idlibu. Teslić Nikola Jovičić najuspješniji sportista u 2019. godini. Vrijeme sutra pretežno oblačno i suvo. Novosti 18:45.